Završnom priredom preškolaca u sali Kulturno-obrazovnog centra u Bogatiću, mališani iz vrtića sa teritorije naše opštine oprostili su se od boravka i druženja u njima. Već u septembru će ovi mališani započeti svoje osmogodišnje školovanje. Sa velikom radošću uz igru i pesmu pokazali su roditeljima, sugrađanima i ostalim gostima deo onoga što su tamo naučili. Ovaj događaj su zajedno pripremili deca, roditelji i vaspitači. U programu je učestvovalo oko 200 predškolaca iz 16 pripremnih grupa sa svojim vaspitačicama, a izvedeno je 14 tačaka. Gromoglasnim aplauzom sve učesnike pozdravili su roditelji, vaspitači, građani, deca, predstavnici lokalne samouprave i saradnici iz drugih preškolskih ustanova. Sigurno sam da im je bilo lepo sa njihovim vaspitačicama i u preškolskoj grupi, ali oni u celodnevnom boravku. Sigurno sam da će biti dobri đaci, jer pa to vi želite. I ja ću vam kao i prošle godine poručiti, nemojte oklevati, posebno i mlađi. Ajmo da nas bude još više i da imamo što više ovakvi zabave. Živjeli, cvjetno, a ovo je naše bogatstvo, naša mladost i naša radost. Može malo jače muzike, žurite na sve.